Vi ste sa SBS-om na bosanskom jeziku. U današnjim vijestima poslušajte Australija prvi put direktno obtužila Kinu za sajreb špionažu. Potrebna dugoročna rješenja za kriminal u Alice Springsu, kojem je ponovo uveden policijski sad. I u tenisu Australac Alex Deminaur igra protiv Đokovića u četvrt finalu Wimbledona. Slušate SBS vijesti na Bosanskom. Savezna vlada je po prvi put objavila savjet koji pripisuje zlonamjerne sajber aktivnosti grupi koja djeluje u ime Kine. Australijska uprava za signale kaže da je osloglašena grupa IPT 40 ciljala mreže australijske vlade i privatnog sektora i kaže da će to nastaviti činiti. IPT 40 se smatra grupom za sajber špionažu koju sponzoriše Kina. U aprilu 22. je uspjeli su ukrasti nekoliko stotina nepoznatih korisničkih imena i lozinki od jednog australijskog entiteta. Ovo je prvo direktno pripisivanje zlonamjerne sajber aktivnosti pod vođstvom Australije akteru kojeg sponzoriše kineska država. Stanovnici Mali Springsa ponovo je uveden policijski sat osmišljen da smanji kriminal. Policijski sat u trajanju tri noći koji primjenjuje lokalna policija odnosi se na sve ljude na centar grada u vremenu od 10 uveče do 6 ujutro. Pokrenut je nakon talasa zločina prošlog vikenda, uključujući tuču u kojoj je učestovalo 80 ljudi. Robin Lambley je nezavisna poslanica koja predstavlja područje u parlamentu sjeverne teritorije. Ona kaže da je lokalnom stanovništvu laknulo zbog te mjere. Za Seven Network izjavila je da se mora pronaći dugoročno rješenje koje uključuje podršku cijele zajednice, posebno lokalne organizacije. Staro No sjedilaca Dugoročno rješenje je veoma teško. Svi smo to otklanjali decenijama. Radi se o problemu stanovanja, radi se o tome da djeca idu u školu i moramo natjerati svakoga koji ima financiranje vlade na odgovornost da li neke aboriđinske organizacije zaista rade za dobrobit svojih ljudi. Vijesti iz svijeta. Australija se pridružila međunarodnoj osudi najnovijih ruskih raketnih napada na Ukrajinu, prije svega napada na dječju bolnicu u glavnom gradu Kijevu. Najmanje 36 civila, uključujući dvoje djece, ubijeno je u zračnim napadima širom zemlje. Ministrica vanjskih poslova Penny Wong kaže da su napadi grozni, a Australija i dalje podržava ukrajinski narod. Ona kaže da je ruski rat u Ukrajini nezakonjen nezakonit i nemoralan. Ukrajinski predsjednik Zelenski obećao je osvetu za napade. Sprečno mi sve što zrujnovali ci teroristi mi. Bez svake sumnje mi ćemo obnoviti sve što su ovi teroristi uništili. Van svake sumnje mi ćemo odgovoriti divljacima iz Rusije. Svi koji su povrijeđeni dobit će neophodnu pomoć, a mi se obavezujemo da ćemo raditi na privođenju Rusije pravdi za teror i Putina za njegova naređenja da izvrši ove udare. Članovi političke ljevice u Francuskoj pozivaju predsjednika Makrona da imenuje novog premijera nakon jučerašnjih izbornih rezultata. Iako ni jedna grupa nije osigurala većinu, koalicija lijevih stranaka predvođena novim narodnim frontom izašla je kao pobjednica u drugom krugu izbora negirajući moć partije nacionalnog skupa Marine Le Pen. Aktuelni premijer Gabriela Tar ponudio je Makronu ostavku, ali je Macron to odbio. Visoki član Ljevičarske koalicije Manuel Bompar kaže da Macron mora imenovati člana Novog narodnog fronta za premijera što je prije moguće. Dans ces circonstances, Il ne peut pas être question U ovim okolnostima nema sumnje da će zadržavanje Gabriela Atala na mjesto premijera izbrisati glasove francuskog naroda, to je demokratsko pitanje i dužnost je predsjednika da pozove novi narodni front u vladi da poštuje riječ i glasanje i rezultat glasova birača. Prema kursnoj listi, australijski dolar danas vrijedi 0,67 američkog dolara, 0,62 eura, 0,53 britanske funte te 1,22 bosanske konvertibilne marke. I vijesti sporta u tenisu. Australac Alex Deminaur plasirao se u četvrt finale wimbledona i sada se mora suočiti sa Novakom Đokovićem. 24. ostruk i šampion Đoković pobjedio je norvežanina Holgera Runea u tri seta. Meč je bio u sjenci neprijateljske reakcije publike na Đokovića i njegove neprijateljske reakcije na publiku. Poslije meča Đoković ismijava u publiku što ga je izviždala. Kaže da ga je takvo ponašao nije uznemirilo i da neće Na turnirima sam više od 20 godina pa znam sve trikove znam kako to funkcioniše U redu je fokusiram se na ljude koji poštuju poštovanje koji su platili kartu da dođu da gledaju večeras. Ja volim tenis i cijenim igrače i trud koji su igrači ovdje uložili. Vjerujte mi, mene ne možete dirati. I za kraj vijesti poslušajte temperaturne vrijednosti za veće gradove u Australiji u Pertu, pljuskovi 22 u Adelaidu, 17 u Melbourneu, kiša 14 u Kamberi, 14 također u Sidneju, 18 u Brisbaneu, kiša 23, ali u Darwinu sunčano 33 stepena. Slušali ste vijesti SBS-a na bosanskom jeziku. Ja sam Aisha Hadži Ahmetović. Ostanite i dalje s nama. лайк, шеър, комент. Пратите SBS Bosnian на Фейсбуку.